Prvo da se zahvalim načelnici dečijeg odeljenja i osoblju dečijeg odeljenja na srdačnom prijemu kao i svake godine. Deci koje su ovde, ima ih osmoro, želim brz oporavak i u budućnosti želim da se što manje dece bude primorano zbog bolesti da se leči ovde. Poklone koje je predškolska ustanova i udruženje prijatelja dece donelo, nadam se da će olakšati i učiniti prijatan boravak deca ovde dok su na lečenju. Što se tiče grada Pirota, za grad Pirot svaka nedelja je nedelja dece. Mi sve činimo da grad Pirot bude po meri dece. Preko različitih projekata i aktivnosti na direktan ili indirektan način pomažemo deci, kroz lokalni plan akcije za decu, preko finansijske podrške predškolskom i školskom obrazovanju i vaspitanju, kroz programe podrške za natalitet i rađanje. Također pomažemo kroz finansijsku podršku učeničkim sportskim stipendijama i kroz indirektnu podršku sportskim udruženjima i drugim udruženjima koje rade sa decom i bave se problemima dece. Konkretno što se tiče unapređenja zdravstvene zaštite, grad Pirot preko linije lokalnog plana akcije za decu odvaja 1,5 miliona dinara za lečenje dece, za lečenje bolesti i stanja koja nisu obuhvaćena obaveznim zdravstvenim osiguranjem. Također preko iste linije u proteklom periodu nabavili smo medicinsku opremu za dom zdravlja i za opštu bolnicu. Bili ste svedoci da tokom 2017. i 2018. godine projektom prekogranične saradnje za podsticaj rađanja i nataliteta smo realizovali donaciju porodilištu u iznosu od 30 miliona dinara, tako da je porodilište opremljeno sada sa najsavremenijom opremom. Znate da od 2016. godine stipendiramo 10 naših mladih nezaposlenih lekara i njihove deficitarne specijalizacije za dom zdravlja i opštu bolnicu, od kojih su 3 iz oblasti pedijatrije, a 2 iz oblasti ginekologije i akušerstva. I to je direktni podsticaj na unapređenju zdravstvene zaštite dece i porodilja. Takođe, krajem 2016. godine potpisali smo ugovor sa Zavodom za medicinu sporta iz Beograda, koji unazad 2 godine obavljaju preventivne, besplatne preglede dece takmičara uzrasta od 6 do 14 godina. Takođe, znate da svake godine mi kao osnivači Doma zdravlja i apotekarske ustanove odvajamo 13 miliona dinara za investiciono-tehničko održavanje objekata. Takođe, odvajamo sredstva za nabavku medicinske i nemedicinske opreme, a ove godine smo odvojili 5 miliona dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju opšte bolnice, koja se, nadam, bit će realizovana predviđenim sredstvima Kancelarije za javna ulaganja tokom sledeće godine. Tako da će sveobuhvatno ove mere i činjenja grada Pirota doprinose boljoj zdravstvenoj zaštiti svih ljudi, građana Pirota, pa i dece.